U pravcu poboljšanja trenutne demografske slike Vojvodine, gde je zavladala bela kuga, bit će preduzete mere populacione politike preko Pokrajinskog sekretarijata za demografiju i socijalnu politiku. Na ovu temu je sa rukovodstvom opštine Šid razgovarala i Dijana Milović iz ovog sekretarijata. U Vojvodini odavno vlada bela kuga. Mi smo krenuli u tom nekom pravcu da poboljšavamo uslove stanovanja bračnim parovima koji se odluče za treće ili četvrto dete. I tu imamo naš, sad je to već čuveni konkurs, da tako kažem, mislim da je tri godine, se odvija taj konkurs gde se kupuju, to jeste mladi bračni parovi dolaze sa predlogom kupovine kuća, a sekretarijat im daje bespovratna sredstva. Takođe i oni koji imaju svoje nekretnine mogu tražiti novac za adaptacije. Uslov je samo da imaju troje ili četvoro dece, naravno ima i tu i drugih uslova, ali svi ti naši konkursi mogu se naći na sajtu sekretarijata. Samo da vam kažem da se u Vojvodini svake godine rađa između 2 i 2 i po hiljade dece trećeg reda, da tako kažem. Treće dete u porodici, što nije malo, ali u principu je malo za neki generalnu sliku koja bi poboljšala tu demografsku sliku autonomne pokrajine Vojvodine. Za ovu meru pokrajinskog sekretarijata u ovoj godini odvojeno je 250 miliona dinara, a na konkursu će učestvovati i bračni parovi iz opštine Šid koji ispunjavaju uslove po broju članova porodice.